priča otvarala, postalo mi je nekako jasno da će to biti jedan roman o odnosima, odnosno o spektru odnosa. Centralni lik je naravno Klara, ona izgrađuje odnose, jedan specifičan blizanački odnos sa svojim bratom, bavim se odnosom nje i njene majke, odnosa nje prema roditeljstvu, jednim partnerskim odnosom koji poprima onako toksične dimenzije. Suštinsko pitanje romana je zapravo koliko ona sebe u tim odnosima rastače, gubi, koliko je pod takvim rizikom, a u kojoj meri ipak kroz sve te odnose može doći do sebe, odnosno da li može živeti sebe, a ne otuđiti se od svih tih svetova u kojoj je upletena.